Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije 1 na 1 u programu ATV-a. Već 15 dana svi govore o tome kako će da bude formirana vlast na nivou Republike Srpske, ali i Bosne i Hercegovine. Ruke se sabiraju, a možda se i oduzimaju, a počeli su i da se snimaju. Kako ti razgovori i pregovori izgledaju iznutra, šta bi se moglo da bude o njih na kraju? 1 na 1 sa potpredsjednikom Srpske demokratske stranke Mirkom Šarovićem. Gospodin Šarović, Dobro večer. U studiju ATV-a. Hvala lijepo za odvojeno vrijeme. Za uvod prije nego što krenemo na ovaj aktualnu temu koju sam kazao u najavi, nije vas bilo u predizbornoj kampanji. Ja sam u pripremi ove emisije pogledao ovakve informacije, arhivu, šta se događalo u kampanji. Nije vas bilo na promotivnim skupovima Saveza promjene SDS-a. Gdje ste bili? Pa, pitanje sa razlogom. Zaista nije me bilo previše u izbornoj kampanji. Možda je trebalo u određenom trenutku i dati potrebno objašnjenje. Ja ga nisam dao, smatrao sam da nije neophodno, pa je čak i bilo određene špekulacije zašto nema. Da se možda i da ljuti što vi niste kad je začala predsjedništva i tako. Ali ne, razlozi su zaista lični. Neposredno pred kampanju izgubio sam jednog od roditelja, onda sam pred početak kampanje imao zdravstvenih problema, ležao sam, odnosno proveo sam u bolnici punih 7 dana, nakon toga 15 dana na kućnom liječenju. Imao sam znači te razloge, naravno, hvala Bogu, to je sve iza mene, ali to me na neki način spriječilo da da možda veći doprinos, tako da sam se pojavio tek negdje u zadnjoj trećini izborne kampanje. Ali tu sam sad. Bili ste u ovom studiju možda prije nešto više od dvije godine. Upravo ste tada bili izašli iz zatvora, nakon svi oni poznati peripetije koji su se vezali za vas. Tada ste izgledali, moram priznati, znatno loši, nekako ste iscrpljeni, vidno ste bili iscrpljeni. Da li su te zdravstvene posljedice i posljedice toga što ste boravili gotovo godinu dana iza rešetaka? Pa ne vučem tu paralelu, možda ima i toga, ali desi se u životu, znate, da nekad imate određenih problema. Eto, to moj slučaj je baš da se to desi pred ovu izbornu kampanju. Žao mi je što možda nisam dao i veći doprinos, ali neke bitke su evo tek tu pred nama. Ali sam sada u pregovaračkom timu Srpske demokratske stranke, ako sam dobro razumio, vama ste uključeni u sve ono što se ovih dana događa i zato veoma konkretno pitanje, da li je s aspekta Saveza za promjene vlast na nivou Bosne i Hercegovine sa SDA i DF-om dogovorena? Da li je to već sada izvjesno? Pa mi smo sa njima određene stvari ili rekao bih ključne stvari dogovorili. Mislim da smo učinili taj ključni korak. Postoji još stvari koje treba da se dogovore, posebno kada su u pitanju partneri iz federacije. Mi mislimo da je to izvjesno. Mi jedini imamo i taj dokument, sporazum, principe u nekih 10-11 tačaka o kojima je javnost govorila protekli dana. Znači, ja vjerujem da je to gotova stvar. Da, ovo što se događalo i za vikend u subotu između Bakira Izetbegovića i Dragana Čovića, ovo što je ta pozicija HDZ-a BiH, koliko ona može da utiče da taj dogovor ipak bude drugačiji? Pa ja mislim da je mala mogućnost da se neke stvari promijene. Mislim da i ovaj razgovor u subotu ide u dobrom pravcu. Logično da su oni vrlo važni partneri i na nivou kantona i na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Ostavili su za neku drugu priliku razgovora na ovom državnom nivou. Što se nas tiče, govorimo o Savezu za promjene, pa i Srpskoj demokratskoj stranci koju ja predstavljam, HDZ je vrlo dobrodošao partner. Sa njima smo sarađivali ranijih godina. Razumijemo i da su imali jedan poseban, specifičan odnos sa SNSD-om, ali mislim ne vidim bilo kakvog razloga, bilo kakve prepreke, razmimo ilaženja, sukoba sa HDZ-om i mi očekujemo da zajedno radimo naredne 4 godine. Ja sam, posebno govorim o radu u Savetu ministara, imao izvanrednu saradnju sa gospodinom Bevandom, tako da
Da li je izvjesno prema vašim saznanjima, prema ono što ste vi mogli čuti od ljudi iz SDA i IDF-a, da li je moguće da oni zbog HDZ-a promjenu stave? Odnosno, možda je bolje pitanje da li je HDZ sada u poziciji da može da ucjenjuje druge partnere u federaciji? Pa ne mislim, nije. Ja mislim da ovih pet stranaka koji su potpisali ovaj sporazum imaju parlamentarnu većinu i nije problem da dostignu odgovarajući broj, čak i da imaju potrebne nacionalne kvote. Mi neke potencijalne nove partnere nismo zvali upravo da bi radi korektnosti prema HDZ-u, jer njemu tu mjesto zaista pripada i mi mislimo da su stvari zakovane, pogotovo kada je u pitanju ulazak SNSD-a u savjet ministara. Mislim da su vrata zatvorena posebno nakon ovih posljednjih izjava i meni se čini da je to nemoguća stvar. Da. Šta to SNSD može da uradi na nivou Bosne i Hercegovine, a što eventualno ne bi Savez za promjene, pa je SNSD toliko poželjan, bitan, važan partner HDZ-u BiH? Ili je tu možda riječ o nekim, sada budem apsolutno konkretan, ili je tu riječ o nekim drugačijim interesu koji možda nije nacionalni i nije čisto stranački i politički? Pa on je taj rekao bih odnos dvije stranke ili dva lidera je vrlo, vrlo specifičan i možda on prevazilazi... Po čemu to mislite? Pa, po čemu specifičan? Pa specifičan i on je na neki način izlazi izvan ovih redovnih okvira političke komunikacije. Mi ne vidimo šta je to što bilo šta može Dodik više da ponudi Čoviću što ne bi razumjela ili ponudila Srpska demokratska stranka, u saradnji naravno u zajedničkim institucijama. Naprosto zadržao bi se samo na ovom da je taj odnos vrlo, vrlo specifičan. Ja se nadam da će gospodin Čović izići iz svega toga i da će biti dio ove priče. Meni, moj pogled kada je u pitanju SNSD je u tome da bi sve bilo u redu kada bi oni bili u savjetu ministara. Čak bi im bio prihvatljiva SDA u savjetu ministara, ali ako su oni u savjetu ministara, ali ako je SDS, onda je to već na neki način izdaja. Ajde da pokušamo, pitit ću vas za to i za neke dijelove iz tog potpisanog sporazuma sa partnerima iz federacije. Da li bi konkretno Savez za promjene podržao, recimo, formiranje hrvatskog televizijskog kanala? Što je neprihvatljivo za recimo, SDA i DF? Pa oni nisu rekli da je to neprihvatljivo. Nisu im dali podršku. Pa mi smo možda otišli jedan korak dalje. Mi smo rekli da mi bi željeli o tome da razgovaramo, ali za tako nešto neophodna je saglasnost i rekao bih dogovor sa partnerima iz federacije. Mi u toj vrsti dogovora nećemo da budemo prepreka, razumijemo određene stvari, mislimo da bi bilo dobro da se sjedne i da se razgovara. Čak mislim da je bila stvorena dobra klima u prošlom savjetu ministara. Par sjednica savjeta ministara smo posvetili tom pitanju. Na sto smo iznijeli neke zakonske prijedloge i nije bilo velikih razmimoilaženja. Bilo je razlika različitih pogleda od financija, od toga je li to nova televizija, je li to u okviru BHT-a, ali što se tiče SDS-a, mi bi bili zaista voljni da u toj priči pomognemo, ali neophodni su zaista partneri iz federacije. Da. Od sporazuma sa SDF-om iz SNSD-a vi ste pomenuli uglavnom dolaze optužbe da je to, da postoji mogućnost da to ide u protivne interese Republike Srpske, da je ovdje izjava predsjednika SNSD-a, da Savez za promjene su na neki način prevarili birače, pa sjećamo se ranije onih optužbi za vođenje takozvane probosanske politike. Gospodine Šaroviću, na šta se konkretno obavezao SDS u ovom sporazumu sa SDADF u smislu da ipak ne naštetite interesima Republike Srpske, inače Srba u BiH? Ili inače na šta se SDA i Demokratska fronta obavezala prema SDS-u, jer stvari možemo da posmatramo i na drugačiji, odnosno prema Savezu za promjene. Radi se jednostavno o nekih 10 principa i najveći broj tih principa je
odnosi se i na politiku i rekao bih poruke koje je Srpska demokratska stranka, ali i ostali članovi Saveza za promjene, koji su biračima iznijeli na proteklim izborima. Nema ništa mistično, ništa spektakularno, ništa što o čemu mi nismo govorili. Čak mislimo da se radi o odličnim stvarima. Klasična je podvala, rekao bih, podvala koju treba u potpunosti demontirati, izjava predsjednika SNSD-a Dodika, da se radi o nekim stvarima koji su protiv interesa. Ajte konkretno, evo recimo vojna imovina. Kiženje vojne imovine na Bosni i Hercegovini. U martu 2012. godine ovdje je bio sastanak šestorke kojom je predsjedavao Milorad Dodik, kada je postignut dogovor o knjiženju 63 lokacije vojne imovine. Nakon toga zasjedalo je predsjedništvo Bosne i Hercegovine i to potvrdilo jednoglasno svojom odlukom i čak je Radmanović potpisao tu odluku i njegov potpis je deponovan kao neko u ime predsjedništva. Oni kaže da je ta verifikovana te 63 lokacije, ali nije bilo u odluci definisan način kako će ona da bude knjižena. Jeste, rečeno je, znači radi se o 63 lokacije, odnosno na tom sastanku lidera govorilo se o knjiženju perspektivne i neperspektivne vojne imovine. Potpuno jasno, znači neperspektivna vojna imovina bi se dijelila na entitete, kantone i opštine, dala na opštu upotrebu i tada u Banja Luci je postignut kompromis na kojem je insistirao gospodin Dodik i zbog toga je pristao na ovakvu vrstu knjiženja perspektivne vojne imovine, znači 63 lokacije, 23 ili 4 iz Republike Srpske koje već koristi Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine. Znači, taj kompromis je u tome da onog trenutka kada Ministarstvo odbrane ta imovina ne bude trebala, da će se automatski prenijeti na niže nivoje vlasti, znači na entitete i kantone. Znači, apsolutno je to potpuno transparentna stvar i čak je na sjednici predsjedništva donijeta i odluka o tome da se ta imovina uknjiži u 2 mjeseca ili 3, ali vrlo, vrlo kratav rok. Međutim, ta imovina nije knjižena zbog kasnije problematike sa, i rekao bih, dogovora oko državne imovine. To pitanje je vrlo složeno, kompleksno, oko toga ima i velikih razlika, tako da je na neki način pitanje uknjižena. Vi smatrate da, budem konkretni, da ćete zaštititi interese Republike Srpske po pitanju vlasništva na svojinom koja je na teritoriji Republike Srpske, jer se ostalo bi bilo i protivustavno ako gledamo Ustav Bosne i Hercegovine. Mi gledamo, znači, kada je u pitanju vojna imovina i perspektivna i neperspektivna, nemamo drugačiji stav nego SNSD. Naprotiv, mi mislimo da i to pitanje treba skinuti sa dnevnog reda da bi neperspektivna vojna imovina i zemljište se stavila u upotrebu, da bi opštine u Republici Srpskoj i sama Republika Srpska mogla to da koristi, a ne da imovina propada. Imovina propada, kao što znamo, upravo zbog toga što nemamo titulara koji bi tu imovinu. Ali to nije jedino pitanje. Znači, uzgred da kažem, to je ono o čemu je govorio Dodik, niti je ko na ovim sastancima spominjao Srebrenicu, niti je ko pominjao Mladića, ni Karadžića. Da, nije niko pominjao ni Ministarstvo poljoprivrede, ni obrazovanja. Radi se jednostavno o kompromisu, o desetak pitanja oko kojih možemo da se okupimo i u naredne 4 godine donesemo napredak čitavoj zemlji, znači i Republici Srpskoj, Federaciji, Bosni i Hercegovini. Naprotiv, iz svojih programa smo uzeli ono što nas može okupiti. Sve ono, postoji niz pitanja iz programa Srpske demokratske stranke koje je neprihvatljivo ni za Demokratsku frontu i za SDA, ili mnogo pitanja o kojima su oni govorili u predizbornoj kampanji, ali nije se našlo u dokumentu, jer nema saglasnost stranaka iz RS-a. Znači, morali smo postići kompromis i to nije klasična koalicija, nego zaista partnerstvo i kompromis da bi vlast mogla da funkcioniše. Pauza za reklame, pa se ponovo u studiju.
jedan na jedan, potpredsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović. Gospodin Šaroviću, Željko Komšić je u kontekstu ulaska SNSD u tu eventualnu većinu na nivou Bosne i Hercegovine, formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, kazao da je to neka vrsta proruske politike ili dovođenje Rusa, je li? Da li ste se vi u tom partnerstvu, odnosno sa, pa i sa DF-om, Demokratskom frontom, obavezali da ćete staviti po strani odnos Rusije ili Moskve sa Republikom Srpskom, a da ćete više krenuti prema Briselu i prema Evropi, kako neki kažu u federaciji, da otvarate tu evropsku fazu Bosne i Hercegovine? Mi pitanje na dogovorima, pitanje Rusije na bilo koji način nismo potencirali, izuzev što smo zajednički konstatovali da je Rusija vrlo važan partner Bosni i Hercegovini, da je Južni tok vrlo važan projekat, da je Rusija među spoljno-političkim prioritetima Bosne i Hercegovine, uz naravno Sjedinjene Američke Države, Kinu, Evropsku uniju i naravno zemlje susjeda. Znači, mislim da... Zašto da gospodin Komšić smeta taj dobar odnos Republike Srpske koji je do sada prevodio SNSD po pitanju dobrih odnosa sa Rusijom? Pa možda je to, možda je više mislio na tu neku vrstu tog lažnog rusofilstva koje Dodik promoviše posljednjih mjeseci, koje možda na neki način iritirajuće i napadno. Kako čak lažno? Pa rekao bi, znači, sa jedne... On se promoviše kao jedini zaštitnik, jedini, rekao bih, prijatelj Rusije, što apsolutno nije tačno. Mi mislim na Srpsku demokratsku stranku, smatramo da je vrlo važno da imamo odlične, najbolje odnose sa Rusijom, da je to važna zemlja, da zemlja koja treba da ulaže i investira u Bosnu i Hercegovinu, ne samo u Republiku Srpsku, kao što je Gazprom, koji će vjerovatno ulagati i kod nas, ali i u susjednom entitetu, da jedno priča u Moskvi, drugo priča kad ode u Briselu. O NATO također jedno priča u Moskvi s druge strane i govori da je on apsolutno protiv NATO, a s druge strane zamjenik ministra inostranih poslova otvoreno zagovara NATO i rekao bi da je to spinovanje koje po meni, znači, nije dosljedno, nije principijelno, tako da ovo dovodi u zabludu, ne samo, znači... Da, ali koliko će SDS moći da vodi dosljednu, principijelnu, pa i nacionalnu politiku, partija ste desnice, na tom, kako ga sada zovu u Sarajevu, u toj evropskoj fazi Bosne i Hercegovine. Šta to, gospodine Šaroviću, ta evropska faza podrazumijeva? Zašto vas to pitam? Zato što su u Republici Srpskoj po pravilu navikli da kada se pominje Evropska unija i prilagođavanje reforme, da to uglavnom ide na uštrb interese ili ingerencije Republike Srpske na nivou Bosne i Hercegovine. Kakva bi mogla da bude ta evropska faza? Da li ste o tome razgovarali u ovoj sada fazi oko formiranja vlasti? Šta to znači? Pa ajde da kažem da što se tiče prijateljstva sa Rusijom, ono apsolutno se ne dovodi u pitanje. I kada je u pitanju Srpska demokratska stranka, s druge strane, ova zemlja, ali i Republika Srpska se opredijelila za evropski put. Ne vidim u tome zaista ništa sporno. Mislim da je potrebno otkloniti određene zastoje, ali u prvom redu ja ih gledam kao zastoje koji se odnose na neusvajanje evropskih standarda i to je možda tu najveći zastoj. Time se onemogućava, rekao bih, povlačenje preko potrebnih sredstava iz evropskih fondova. Znači, prihvatanje evropskih standarda, implementacija evropskog zakonodavstva koja se od nas očekuje, nije samo nešto što je neophodno radi približavanja i učlanjenja Evropsku uniju. Ono je potrebno i radi nas, da bi mogli bilo šta da izvozimo u svijet, ne samo u Evropsku uniju, mi te standarde, kvalitet proizvoda moramo podići na mnogo veći nivo. Znači i radi izvoza, radi zaštite zdravlja naših ljudi. U tome ja vidim korist. Znači, naprotiv, makar mi u Evropsku uniju ušli za 10, 15 ili 20 godina, određeno, rekao bi, napredno zakonodavstvo, standarde, kvalitet proizvoda, ne samo kada je u pitanju hrana, nego i drugi proizvodi, moramo unaprijediti i prihvatiti kako bi, rekao bih, bolje i kvalitetnije živjeli. Da li ta evropska faza Bosne i Hercegovine, koja se ufati već treći put u trećem pitanju, da li to podrazumijeva jačanje ingerencija bosansko-hercegovačkog nivoa vlasti na uštrb entiteta?
O čemu je SNSD minulih 8-9 godina često govorio. Pa da se razumijemo, sve te blokade zakona i nekih rješenja u Bosni i Hercegovini su pravdane zaštitom interesa Republike Srpske. I to je ovdje doživljena kao neka vrsta, da kažem, legitimne politike. Da, s druge strane, Banja Luka ili, da kažem, Republika Srpska, u okviru nje, znači, sve stranke, sve važnije stranke prihvatile su evropski put. Taj evropski put mi smo doživjeli tako da smatramo da je naš ustav, Dejtonska pozicija Bosne i Hercegovine i Republike Srpske je dovoljan okvir za približavanje Evropskoj uniji, da ne moramo da se odričemo svoje nadležnosti. Ali, znači, o tome nije govorio samo SNSD, govorila je i Srpska demokratska stranka, potpuno jasno. Znači, ja ne vidim... Da, ali se sad ovim razgovorima SNSD etiketira kao neko ko je blokirao taj evropski put. Pa, postoje neki... I sam Bakir Izetbegović je kazao pre par dana, vidi nešto drugačiju retoriku kod Srpske demokratske stranke, neke promjene koje bi mogle da budu pozitivne. Pa, ne samo kada je u pitanju evropski put. Mi mislimo da je... da je ovih proteklih 4 godine sa SNSD-om, kada je u pitanju vlasti u Republici Srpskoj, ali i u zajedničkim institucijama, 4 izgubljene godine. Mi mislimo da sa njima da budu izgubljene i naredne 4 godine. I te propuštene prilike ne odnose se samo na evropski put i na evropsko zakonodavstvo. SNSD, za razliku od SDS-a, smatra da se u naredne 4 godine ništa značajnije ne treba mijenjati. Ni kada je u pitanju ekonomije, ni kada je u pitanju borba protiv korupcije, ni kada su u pitanju neka druga pitanja. Mi mislimo da je Republika Srpska na pogrešnom putu, da su potrebne dramatične promjene, da je siromaštvo naš najveći neprijatelj. U tome je naša ključna razlika. I kada je u pitanju evropski put, blokirali su određene stvari koje nisu pitanja samo nadležnosti entiteta. Postoje i neke druge stvari koje su mogle bolje i brže da se rade. Ali ne samo kada je u pitanju Brisel, nego i kada je u pitanju zakonodavstva u Republici Srpske. Ima li Savez za promjene dovoljno dobrih, kvalitetnih kadrova koje bi eventualno po formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine mogli da bude na pozicijama da rade najbolji posao za Republiku Srpsku? Pa mi mislimo da ni Srpska demokratska stranka ili bilo ko drugi ove izbore i zauzmanje pozicija i u Banja Luci i u Sarajevu ne treba da shvati kao svojevrsni plijen. I da izborne pobjede ili dobar izborni rezultat shvati tako da se mjesta dijele po zasluzi partijskoj najčešće. I ima, naravno, ljudi i u SDS-u koji misle da tako treba raditi. Ali rukovodstvo Srpske demokratske stranke smatra da se nagrade dijele na nekom drugom mjestu, a sada nam trebaju najbolji, najkvalitetniji ljudi koji će... Imati... Ali vi to najavljujete ulazak, ako se postigne sporazum o formiranju vlasti, ulazak u vlast ljudi na neke pozicije, recimo savjet ministara ili neke druge agencije na nivou BiH, koji su i nestranački? Koji su? Nestranački. Naravno, ja ih ne najavljujem, ali to je moguća stvar, uz uslov, naravno, implementacije i provođenja programa i politike Srpske demokratske stranke. To je osnovni preduslov. Bilo bi novost da ministar na nivou BiH, recimo, ne bude član PDP-a, SDS-a, NDP-a, ne znam. Baš bilo bi drugačije. Po pravu su to bili. Ali ministri jesu političke ličnosti, gospodine Šarović. Ali, naravno, i u svakoj stranci postoji značajan broj vrlo kvalitetnih ljudi, čiji je kvalitet neosporan zaista i koji mogu da odgovore tako važnom zadatku. Vidim da možda i rano da se govori o podjeli funkcija, dužnosti ili tako, ne vjerujem dati neki detalj, ali da li ste imali barem inicijalne razgovore u ovoj fazi oko toga ko bi šta mogao da radi u toj budućoj vlasti, ukoliko ste, kao što sam kazali, ne bi trebao da bude iznenađenja i smatrate da je to već gotova dogovorena stvar? Pa, moram priznati zaista da nismo imali bilo kakvih personalnih razgovora o tom pitanju. Mi smatramo da je najvažniji zadatak da sada postignemo sa partnerima dogovor oko ulaska u savjet ministara, da neka kadrovska pitanja ostavimo za neku kasniju, rekao bih, mirniju fazu i razmišljanje o tome. No, postoje
neki šabloni... Da, baš želim reći, mislim, zna se da će, da će da. Bošnjak ili neko iz SDA biti predstavljajući savjet ministara BiH. Tako. Ako je Vjekoslav Bevand iz HDZ-a BiH ili u ime Hrvata bio predstavljajući savjet ministara, već po nekoj ustavnoj, to se naziva u Sarajevu džentlmenskog varijanta, dogovor, jeli? Ma, yes, tako nije definisano ni ustavni zakon savjeta ministara da ima neka vrsta obaveze, će vjerojatno biti ministar financije trezora. E sad, da li se može reći, evo ja vas to pitam, da li je Ministarstvo spoljnih poslova Bosne i Hercegovine uslov koji je Savez za promjene ili SDS postavio u ovim razgovorima? Ne. Ili da li će biti uslov? Ne, apsolutno ne. Ustaljena je praksa i ja sam svoje vremeno bio u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, odakle nekada sve polazilo i dogovor za savjet ministara otprilike teče ovako. Zna se koji narod dolazi po redu za mjesto predsjedavajućeg, a predstavnici druga dva naroda biraju mjesta drugo ili treće. Da li su Srbi izabrali ministarstvo spoljnih poslova? Pa ja mislim da ako mi budemo ti koji ćemo birati drugi, da je to logična stvar i da se radi o zaista značajnom mjestu koje... Sa kojeg, rekao bih, sa te pozicije, sa te pozornice može mnogo toga da se uradi kvalitetno. Mislim da... Da li je čovjek koji bi eventualno u toj poziciji mogao da bude Mladen Bosić? Kako da ne, ja mislim u SDS-u najbolji za tu poziciju. Mislim da ima sve karakteristike, sve ono što je potrebno za to mjesto. U ostalom, svoje vremena je bio i zamjenik ministra, bio je ambasador, čovjek poznaje tu materiju, ali nisam siguran hoćemo li ga ubijediti da to prihvati ako slijed događaja bude takav da mi budemo ti koji će da se opredjele za to ministarstvo. Da li će zbog predizborne kampanje, onoga što je recimo u posljednjih 12-15 mjeseci SDS u svom političkom djelovanju prije svega u Republici Srpskoj etablirao u javnosti, da li ćete tražiti SIP-u? Da imate uticaje na izbore, neće reći tražiti. Ružnjaka za takvu agenciju kaže da neka stranka nju traži. Da ćete vi imati ključni uticaj za izbočenog čovjeka SIP-a. Sada sam malo zatekao, naprosto otišao si još dva koraka. Otišao sam prema onome o čemu ste vi, gospodin Šarić, vaša partija, o čemu je govorila u predizbornoj kampanji o borbi protiv kriminala, korupcije. Ako ste o tome govorili i ubjeđivali nas, građane, da vi možete da tu napravite posao, onda logično zaključujem da tražite mehanizme kroz institucije da napravite posao u toj oblasti. Mislim, po tome, tako logici. Mogu da kažem samo svoje razmišljenje. Kada SDS o ovoj temi govorio u predizbornoj kampanji, mislio je na, rekao bi, čitav jedan kompleks set, ovaj bezbjedonosni, u kojem SIP-a sigurno ima značajnu ulogu. Ako mene pitate, sada govorim samo o svoje mišljenje, kada bi neko ponudio ministarstvo sigurnosti, koje je u hijerarhiji iznad SIP-e, ili rekao, a možete da birate SIP-u, ja bih rekao da, ja mislim da je bolje da se opredilimo da uzmemo vrlo važnu instituciju, mislim na SIP-u, a nego ministarstvo koje ima koordinirajuću ulogu u čitavom ovom bezbjedonosnom sektoru. Da. Još jedna stvar, možda je procjena, pretpostavljam da ste o tome razgovarali sa SDA i DF-om, teško je prognozirati šta će, mislim, kako se sad vidjeti cijela priča sa HDZ-om i Draganom Čovićem. Koliko bi proces formiranja vlasti mogao da traje? Da li bi Dragan Čović u ime HDZ-a mogao da odugovlači stvar, možda čekajući epilog kod njih u federaciji i kantona i federacije entiteta kod nas u Republici Srpskoj. Koliko bi to se moglo da traje, kada bi mogla da bude formirana vlast na nivou Bosne i Hercegovine? Pa naša su očekivanja da to bude za nekih mjeseci po dana, znači oko nove godine. Loše bi bilo ukoliko bi sve prešlo u narednu 2015. godinu, upravo zbog i budžeta i nekih obaveza koje stoje pred svima nama, da možda o tome ne detaljišem. Postoje mehanizmi za, rekao bi, odugovlačenje, no mislim da će predsjedništvo zaista da uradi taj ključni posao. Ono je, kao što znamo, danas konstituisano, odnosno uvedeno u svoju nadležnost, obavljanje funkcije predsjedništva. Pretpostavljam da će oni vrlo brzo u skladu sa ustavnim obavezama krenuti u proces konsultacija za izbor mandatara, a paralelno će teći proces
tu i sanja predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Znači, sužavaće se taj prostor. Očekivanja Saveza za promjene je da se vlast sklopi tu negdje oko nove godine. Mislim da bi sve ostalo bilo loše. Nama zaista naše očekivanja su da će se to desiti. Tako mislim da bi sve ostalo vjerovatno bilo protumačeno kao opstrukcija. Da. Još jedna pauza za reklame, pa sam ponovno u studiju. Ponovno sam u studiju ATV-a 1.1, Mirko Šarević. Gospodin Šareviću, ovih dana će postati aktualna tema što se tiče parlamenta na nivou entiteta i izbor članova za Doma naroda ili delegatu Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH. Da li i tu traju određeni pregovori? Da li su što pregovori krenuli? Znamo kakva je matematika u pitanju, po pitanju kvote broja poslanika u Narodnoj skupštini da se dođe do jednog delegata. Da li ključno pitanje možda je ko će imati 3 od 5 u Domu naroda? Da li tu ima neke novosti? Pa nema, vjerovatno. Znamo da postoje 2 najvažnija bloka u Republici Srpskoj. Vjerovatno jedan će imati 3, drugi 2 delegata. Ne bi bilo možda, sada bilo bi pretenciozno da sad kažem da će jedan ili drugi imati 3 ili 2, borba je zaista ko će imati 3. Da li imamo reći, onaj ko budimo 42 za sastav vlade, da će taj vjerovatno imati 3 delegata u Domu naroda? Ne znači, to je posebna matematika. Znam da ne mora, ali... Tu se, rekao bi, testira i spretnost samog glasanja. Vrlo je to specifično. Da kažem zbog gledalca, znači riječ je o kvoti od 14 poslanika koji iznosavaju jednu delegatu u Domu naroda. Tako je. To je kvota za jednu delegatu. Tako je, tu postoji više stranaka, ti blokovi nisu tako kompaktni. U Savezu za promjene je nekoliko stranaka. Isto je slučaj i sa strankama okupljenima oko SNSD-a. Naša očekivanja Saveza za promjene da obezbedimo 3 delegata. Da li ćemo uspjeti, vidjet ćemo, ali najmanje ono što ćemo uspjeti su 2 delegata. No, 2 delegata nas ne sprečavaju za konstituisanje, rekao bi, učešće ravnopravno u institucijama vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i donošenju ključnih odluka. 3 znači nešto drugo. Mogućnost, vjerovatno, odugovlačenje i obstrukcije oko donošenja određenih odluka, ali to je, rekao bih, to može da traje vrlo kratko, mjesec dana. Znamo kako je SDA pokušala sa, koja je imala i... To bila je specifična situacija i bolest gospodina Tikića. Drugačije ste ipak okolnosti. Je, ali ne može predugo. 2 su dovoljna za... Da. Snimak gospođe Željke Cvijanović, koji je procurio javnost prije nekoliko dana, je zaokupio javnost, evo, svi o tome govori. Ja znam, vi ste iskusan čovjek, dugo ste u politici. Svašta je prošlo preko vas, tako kažem, imali ste razne iskustva. Pomenuo sam u početku razgovora i kakva, i bolna i teška i tako. Kako ste vi ovo sve doživjeli, vidjeli, shvatili? Kako to treba shvatiti javnost u krajnjem slučaju, što je možda i važnije pitanje od neko pojedinca? Pa ja mislim da je ovo zaista... Ispalo je kao iz nebuha, zaista, rekao bih, jedna vrhunska kompromitacija. Kompromitacija je možda najvećeg ranga, možda čak da se izrodi u možda najveću aferu u ovoj godini sigurno. Mislim da je sada, za mene je potpuno ovako smiješno da se za pojavljivanje ovog snimka optuži opozicija, niti mi imamo bilo kakvih resursa ili bilo čega da na tome radimo i ne vidim zašto se to radi. Za mene je ključno da... Kako mislite, što želite reći da je... Kako je nastalo na snimu? Pa, pretpostavljam da je to pitanje za vladajuću koaliciju. Pretpostavljam da je to moglo jedino da nastane u okviru njihovog kruga. Ne vidim zaista... Nije to pijaca, pa znate da nekog snimite na pijaci, pa mi slučajno tu naišli pa smo to snimili. Mislim da je suštinski važno da bi neke stvari mogle da se dese kasnije, da se utvrdi autentičnost ovog snimka. Ja mislim da je to važno i za nas u opoziciji, mislim da ćemo na tome insistirati. Ukoliko snimak bude autentičan, najmanje što se može očekivati da...
Željka Cvijanović ostupi sa ove pozicije, a da vjerovatno SNSD odustane od formiranja vlade Republike Srpske. Mislim da je to takva kompromitacija da formiraju vladu koja bi mogla da nosi naziv kupljena vlada i to je za mene u političkom smislu neka konsekvenca i neka očekivanja. Da li ima ovdje i trunka demokracije i nekih, rekao bi, principa, ne znam, vjerovatno... Ostajte s njima po strani. Da li se kupuju poslanici, gospodine Šaroviću? Da li vi unutar Srpske demokratske stranke imate informacije da neko od vaših izabranih predstavnika u parlamentu bio već meta nekih ponuda i da li imate takve informacije? Možda prije toga samo da kažem jednu rečenicu. Ja očekujem da će oko ovog vjerovatno da se razmotava klub koji da vjerovatno radi policija, SIPA i ostalo. Ja čak mislim da je to poželjno. Nama je potrebna istina uopšte oko ovog slučaja. Te vrste, rekao bih, kupovine, uvjeren sam da ima. Mislim da vladajuća koalicija Groznića ovo pokušava da dođe do te brojke 42. Znate li zatražili neke primjere ako optužujete vladajuću koaliciju da, kako kažete, ubeđeni ste da ima kupovine poslanika? Imate li kakva saznanja? Pa mi imamo, na primjer, saznanja, neću sada da govorim o imenu, zato što će vjerovatno to doći u javnost narednih dana, da ima indicija oko kupovine oko određenih poslanika na širem području Semberije. Da ne pominjem grad. Ima pokušaja da se vrbuju poslanici iz reda domovine, poslanika koji dolaze iz federacije. Mislim da je za ovaj razgovor to sasvim dovoljno i vidjet ćemo. Mislim da oni poslanici koji promijene, rekao bih, stranu na samoj konstitutivnoj sjednici, je očito su ti koji su bili predmet observacije ovih, rekao bih, krugova u kojima smo govorili i to je vjerovatno signal da se uključe i neki, rekao bih, bezbjedonosni organi. Da li kada, o tome ćemo već da vidimo. Pešariću, govorili ste da ste ubeđeni za nivo Bosne i Hercegovine, da je prilike dogovorena stvar. Kolika je uopšte vjerojatnoća, kakva je matematika za Narodnu skupštinu Republike Srpske? Ja znam da su sve prognoze veoma nezahvalne. SDS je ušao, možemo reći, ne kao pobjednik ovih izbora. Izgubili ste predsjednika Republike, nemate više poslanika od, recimo, vama u suprotstavljenom Savezu nezavisnih socijaldemokrata. Ušli ste možda pomalo agresivno, angažovano u proces formiranja vlasti, podnuli ste Petru Đokiću mandat za sastav vlade, radite, dogovarate. Da li ste napravili posao? Koliko ušte realno da vi stopite vlast? Govorite sa nivo Republike Srpske? Da, za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Pa sada svaka stranka posle izbora može da izabere bar 5-6 definicija svog uspjeha ili neuspjeha na opštim izborima. Tako čini naša konkurencija, tako to činimo i mi. U svakom slučaju nismo dobili mjesto predsjednika Republike, ali jesmo člana predsjedništva. Otuda taj, rekao bi, relativan uspjeh i naravno uspjeh što smo značajno povećali broj poslanika. Nismo stigli našeg glavnog konkurenta koji je izgubio nekih 9 poslanika, ali imamo tu vrstu legitimiteta i kapaciteta da idemo da formiramo vlast, jer niko nije apsolutni pobjednik. Znači, svi su relativni pobjednici. Ostalom, ako se vratimo na neke ranije godine, 1997. godine, Dodiku nije smetalo da sa bošnjačkim ili hrvatskim poslanicima, a on imao samo 2, formira u novembru. Da li sada Srpska demokratska stranka smeta da sa domovinom napravi... Pa Dodik se čudi kako to mi radimo, ali se nije čudio kada je oborio vladu Pere Bukelevića 2006. godine sa 46 poslanika, od kojih je 6 bilo iz stranke za BiH.
Da, ali sad je koalicija domena okupljena, vi znate ko čitu koaliciju, naravno, ne samo SDA i 1. mart, i sjećamo se što je bilo, recimo, početkom ove godine, one čestitke, da ih nazovem pod navodnicima, genocidna Republika Srpske, tako. Mislim, da li Srpska demokratska stranka ima određeni prag ispod kojeg neće ići, pa makar je napravila vlast? Koji je to prag, gospodin Šarović? Pa, naravno, to je Ustav Republike Srpske, to je zaštita ustavnosti i zakonitosti, to su, naravno, pitanja o kojima smo i mi na početku emisije razgovarali. Naravno, spremni smo sa domenom da razgovaramo o aneksu 7, o izbjeglicama, o njihovoj zastupljenosti, o ravnopravnosti, to je apsolutno i vjerskoj, i etničkoj, i političkoj, i svakoj drugoj. Zaista smatramo da je to sasvim u redu. I to su pitanja koje i njih najviše interesuju. I oni znaju da nećemo htjeti da razgovaramo o nekim drugim pitanjima koja bi oni možda željeli, o kojima bi oni željeli da razgovaramo. Znači, ne po svaku cijenu? Ne po svaku cijenu, naravno. Znači, i mi ne tvrdimo da ćemo sigurno da formiramo vladu Republike Srpske. Mi ćemo sve učiniti da napravimo promjenu sa dovoljnom većinom, sa ubjeđenjem da će i sada partneri u SNSD-u, mislimo i na gospodina Đokića, kome smo ponudili mandat, to razumijete. Ja mislim da je pakao vladati sa 42 poslanika i mislim da je to nemoguća misija. Jednom smo to isprobali, do 2000. godine imali smo praktično takvu vladu, skoro, znači tenčku vladu koja je vladala sa 42 poslanika. Ja mislim da to Republika Srpska... Da, imali smo mandat do 2006. kada je koliko ponovno? Tri premijera znači, su promijenjene. Tako da, teško, jasno. vrlo teško. Ja mislim da ne bi poželio ni jednom bloku, ni jednom i drugom da formira vladu samo sa 42. Da. Još jedna pauza reklame, pa se vrlo studija. Jedan na jedan, Mirko Šarović. Gospodin Šarović, ostalo još nekoliko minuta za ovaj razgovor. Ja bih želio da iskoristim za jednu aktualnu temu koja je već i nekoliko danas o tome isto tako vode pregovori. Mljekare, protest, granice, terminali, traže se prelemani, kontrola uvoza visoko subvencionisanog mlijeka iz Europske unije. Imate iskustvo iz savjeta ministra za spoljne trgovine. Koliko su zahtjevi naših poljoprivrednih proizvođača realni? Šta tu može da uradi Republika Srpska, šta Bosna i Hercegovina? Šta ti ljudi koji proizvode mlijeko i nisu u dobroj situaciji? Sada sam ja na svom terenu, da, tako da jeste. Da, da možemo da razgovaramo. Ogorčenje mljekara je opravdano, odmah na početku da kažem. No, nisam siguran da li ono što su predložili, da li je pogodilo u pravom smislu metu. Neki od zahtjeva jesu, reći ću koji. Mislim da je pitanje prelevmana toliko teško pitanje da insistiranje na njemu, mislim da se u tome neće i ne može ili na kratke staze ne može se uspjeti. Jer to podrazumijeva promjenu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Europskom unijom, odnosno privremenog trgovinskog sporazuma. Vi znate šta to znači, to je nemoguća misija. Znači, u tom sporazumu koji je neko potpisao prije, ne znam, 10 godina, stoji da se bilo kakve dažbine iz oni koji su u tom sporazumu predviđeni ne mogu uvoditi. I to je toliko dug. Šta je sada rješenje, gospodine? Rješenje je, na primjer, ja predlažem tri rješenja. Prvo, smatram da pritisak treba da postoji. Taj pritisak treba da bude snažan, oni treba da budu ujedinjeni. Mi treba da uvedemo pravu kategoriju plavog dizela, ne ovo koji sada je u Republici Srpskoj, znači on mora da bude na nivou čitave Bosne i Hercegovine, da se plavi dizel, ta kategorija sad praktično ne, ta sredstva ne izdvajaju iz već odobrenih posticaja u entitetima. Mislim da mljekari treba da se okrenu i prema Republici Srpskoj i Federaciji i tamo postoji niz nadležnosti koji mogu da pomognu mljekarima, u prvom redu povećanju posticaja, i trebamo da izvršimo svi dovoljno snažan pritisak da i entiteti i ovaj državni nivo učini sve da obezbijedimo izvoz mlijeka u Evropsku uniju, a na korak smo od toga. Treba nam tako malo, mi treba da otklonimo nedostatke koje smo imali prilikom posljednje
posjete FVO misije iz Dublina i da mlijeko ide u Evropsku uniju. Da se ne zavaravamo, mi mlijeko nećemo izvoziti u Francusku i Njemačku nego u Hrvatsku. Tamo smo izvozili u iznosu od 40-50 miliona konvertibilnih maraka, tamo je naše mlijeko vrlo prihvaćeno. To treba da uradimo u prvoj polovini 2015. godine. Ako to učinimo, onda smo mi većinu ovih problema riješili. Ako budete u poziciji, nadam se da ćete pomoći u toj situaciji. Ti ljudi se veoma pate, tako kažem. Nije danas lako na zemlji stvoriti nešto novo. Gospodine Šaroviću, hvala vam puno za ovaj razgovor, dolazak u Banja Luku. Nadam se da ćete riješiti svoje zdravstvene probleme, jer ćete sada biti u punoj snazi. Želim puno sreće u svemu što radite. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Bilo je još jedno izdanje emisije 1 na 1 u programu ATV-a. Samo smo i naredno ponedjeljak od 21 čas. Do tada, lijep pozdrav.